Dragan Vučićević, predsednik opštinske izborne komisije opštine Gornji Milanovac, danas je saopštio preliminarne rezultate vanrednih parlamentarnih izbora održanih 17. decembra. Od ukupnog broja birača koji iznosi 34.896, u Gornjem Milanovcu na glasanje je izašlo 23.382, što čini 65,03 od ukupnog broja upisanih u birački spisak. Najveće poverenje Milanovčani su ukazali sljedećim listama. Prva po najviše osvojenih glasova i procentu osvojenih glasova je Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, znači sa 10.261 glasom, odnosno 45,22%, što je apsolutni pobednik izbora u opštini Gornji Milanovac. Druga je lista broj 7, Srbija protiv nasilja, 5.721 glas, što je 25,21%, i znači što se može vidjeti je upolo manji broj glasača u odnosu na prvu listu. Treća lista je lista broj 2, SPS Ivica Dačić, premijer Srbije, 1.454 glasa, što je 6,41%. Četvrta lista je lista broj 5, Nada za Srbiju, dr. Miloš Jovanović, 1.418 glasova, ili 6,25%. I peta lista je lista broj 14, Mi glas iz naroda, prof. dr. Branimir Nestorović, sa 1.344 glasa, ili 5,92%. Ostale liste su, znači, dobile ispod 1.000 glasova. U skladu sa Zakonom o izboru narodnih poslanika, Opštinska izborna komisija opštine Gornji Milanovac će sutra do 12 časova napraviti zbirnu listu, jer je to obaveza nakon 96 časova od zatvaranja biračkih mesta. Konačnu, odnosno zbirnu listu, dostavit će Republičkoj izbornoj komisiji. Nakon toga, Republička izborna komisija ima rok od 96 časova po prijemu poslednjih zbirnih rezultata izbora da proglasi konačni ishod glasanja.